Do sad su identificirani i spremni za ukop posmrtni ostaci 23 prijedorske žrtve koji će biti ukopani na zajedničkoj dženazi 20. jula u Prijedoru. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana je 18-godišnji Ifet Vojniković, čiji su posmrtni ostaci pronađeni u junu prošle godine u masovnoj grobnici Hozića Kamen na području Bosanskog Novog. Najstarija žrtva je Šerif Hegić, rođen 1920. Posmrtni ostaci ekshumirani su iz masovne grobnice Jakarina Kosa 2001. godine. Do sada je pronađeno 2325 prijedorskih žrtava na više od 450 različitih lokacija, od toga 98 masovnih grobnica. Traga se za još oko 777 žrtava.